Where's that girl from? Gasi, muzica. Dobre. Za treću borbu, treći par. Ko svoga bika neka bude i ko svoga tajkuna, Vučković i dajete, i ko svoga Garčija, fight Herco. Je li Zenice Kike dolazi na Herco? Zenice? Breza? Iz rudarskog grada, mjesta Breze. To je oštra. Potpuna ekipa. Hamo Namik, Mašić, danas su kompletni. Narodni portal, četiri redara. Ko mi priča u Šike pobjede? Žuj, dobro, borbi bez borbi. Ima neki bikova koji hoće, neki koji neće. Koji neće, zna se, neće, dugo će.